Organizatori su i ove godine pripremili bogat kulturno-edukativni program, kao i posete sigurnoj kući i sastanke sa predstavnicima mesnih zajednica. U petak 27. maja na Spensu predstavit će se preduzeće Informatika Novi Sad i upoznati građane sa novim zakonom o skupštinama zgrada. Oni će također ukazati na prednosti koje će stanari imati od formiranja novog zakona. Da je to način kroz koji mogu stanari da ostvare svoja prava puno bolje nego da to pokušaju na individualni način da odrade. Mi dalje imamo gotovo 50% zgrada nepokrivenih kroz organizovanje kroz skupštine stanara, što govori da ti možda odnosi nisu tako idilišni, jer ono što smo mi kroz praksu i odnose sa korisnicima naših usluga uspjeli da saznamo jeste upravo nemanje želje od strane bilo koga da se prihvati da rešava probleme u interesu svih stanara u zgradama, što govori da jedna manifestacija kao što je ova može da doprinese tome. Pokrovitelj praznika u Novom Sadu je Savet Evrope, a partner Centar za savremenu edukaciju. Na konferenciji za novinare premijerno su emitovani promotivni spotovi koji oslikavaju vrednost ove manifestacije, a realizovani su u saradnji sa Zastava filmom i Akademijom umjetnosti u Novom Sadu. Evropski je praznik omšije je pokrenut pre 11 godina u Parizu. Ove godine se proslavlja u 1300 svetskih gradova, a po drugi put u Novom Sadu.